بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ثم أما بعد. Draga braćo, poštovane sestre, da vas uzvišeni Allah nagradi što ste odvojili svoje vrijeme i došli u ove lijepe prostorije, da se okoristite ovim što ćete noćas čuti, a vi znate da u ovo vrijeme je termin kad šejh Safe drži predavanje. Nažalost, po našu i vašu, on nije tu, ali opet uzvišeni Allah se nama svima smiluje pa nam pošalje nekoga ko će nas obradovati, koji će nas upozoriti, nasihatiti, a to je noćas naš uvaženi hafiz, brat šejh Almir Kapić. Hoće jezik nek pravo, izgleda se naučio Fatisa. Pa je hafiz sa nama tu, došao nam je iz daleke Bosne i Hercegovine, pa ja ne bi više ništa govorio, osim to uvaženi hafize Bujrum, jedva čekaju da čuju tvoje nasihate. Bismillahirrahmanirrahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد نسأل من بوشيتكو جاليو بدوس بوزدرالين سا بوزدرالون ستوليكا جنة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Čast mi je da sjedim na mjestu gdje je naš uvaženi doktor hafiz šejh Safet Kuduzović obraća se, govori o Allahu, govori o poslaniku, o men ahsanu qawlan mimmen da'a ila Allahi, a ko boljim govorom govori od onoga koji poziva Allahu subhanahu wa ta'ala. Prije nego li počnemo o temi, zamolio bi mlađi od sebe, jer starije nemam srca i stid me, da ne pridržavaju onaj zidove neće pasti. Pa neka slobodno priđu, a ja volim da vidim mlađu populaciju ovdje ovako, one čehre fine, imanske, koji nisu vidili ni grijeha, ni da se primaknite. A ovi što su stariji, što je došlo hadisom da ih moramo poštovati zbog sjedi vlaka u njihovim bradama koji su, njima ne smijem ništa reći. Znači oni imaju ekskluzivno pravo kod mene. A ovi bogami mlađi... Hajde lijepo to moje, približ se. Allah vam dao svako dobro. Nadam se da niko neće konzumirati ništa tokom predavanja, da se neće javljati na telefon, čatati i da će biti od onih koji su došli inšallah da uz Allahovu pomoć čuju nasihat, da budu jedni od onih koji će natkriti meleci svojim krilima, za koje će Allah subhanahu wa ta'ala pitati svoje meleke, šta ste našli? Pa će oni reći, našli smo tvoje robove,
a koji te veličaju, koji te slave, koji spominju tebe, slušaju o tebi. Pa će Allah reći, svjedočite, svjedočite da sam vam oprostio. To vrijedi, vrijedi zbog toga slušati, vrijedi zbog toga potrošiti svoje vrijeme, vrijedi zbog toga izdvojiti stalno dio svoga vremena u svome životu, a inšallahu ta'ala jedno od dijelova moga predavanja će biti upravo posvećeno tome. Ja sam prvi put među vama ovdje i drago mi je inšallahu da vas podsjetim svoju braću muslimane, znajući da je nama jedini cilj zbog čega smo se okupili ovdje i zbog čega se volimo i zbog čega dijelimo osmijeh jednim drugima i zbog čega se nasihatimo, samo radi jednog jedinog Allaha Dželešana. Da nije Allaha, mi se ne bi uputili. Da nije Allaha, ne bi znali jedan za drugog. Da nije Allaha, ne bi osjetili ovo što osjećamo od ljepote Islama, od ljepote dina našeg prelijepog, koji nam je omogućio da inšallah u ta'ala kako provedemo lijep život na ovome svijetu, tako inšallah u ta'ala din Islam svojim sljedbenicima garantuje vječnost. Svojim sljedbenicima garantuje sigurnost. فَأَيُّ الْفَرِقَيْنِ أَحَقُّ بِالْأَمْنِ إِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-An'am, a koja od dviju skupina je preča da ima kod sebe i da zasluži sigurnost? الَّذِينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا إِمَانَهُمْ بِظُلْمٍ أُولَٰئِكَ لَهُمُ الْأَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ. Kaže Allah, nastavlja i daje odgovor na postavljeno pitanje. Oni koji vjeruju i svoje vjerovanje ne pomiješaju sa zulumom, sa nepravdom. Allahov poslanik je protefsirio, protumačio ovaj kuranski ajet kada su se ashabi Allahov poslanika zabrinuli kada su čuli ovaj ajet. Pa kaže, fa'ayun minna la yadhlimu nafse. Došli Allahov poslaniku tužni, kaže Allahov poslaniče, pa ko ima od nas, a da ne čini zulum samom sebi? Kada brate muslimanu, sestro muslimanko, dopustiš sebi da olahko prihvataš Allahove granice, da olahko se igraš i da se poigravaš sa Allahovim granicama, ti činiš zulum samom sebi, nepravdu. Nepravdu svome tijelu i svojoj duši, a to ti je u emanetu ostavljeno od strane Allaha, nije tvoje. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mi smo Allahovi. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi-dhulm. Oni koji vjeruju i svoje vjerovanje ne pomiješaju. Nema uticaja zuluma u njihovom životu, njihovom vjerovanju. Ashabi su uhvatili za glavu. Allahov poslaniče, pa ko od nas ne čini zulum? Kaže, nije to, to je širk. U ovom kur'anskom ajetu i ovdje je dokaz ovaj kur'anski ajet i ovaj hadis da je sunnet došao, šta? Da protumači Kur'an. وَأَزَلَا إِلَيْكَ ذِكْرَ لِتُبَيِّنِ لِلنَّاسِ مَا نُزِلَ بِهِ. I mi ti spuštamo govor, šta? Sunnet, objavu. Sunnet je objava. Hadis objava. Da bi pojasnio ljudima ono što im se objavio od čega? Od Kur'ana. I rekli smo da Islam je jedina vjera, ispravna, koja garantuje sigurnost svojim sljedbenicima na sudnjemu danu. I nama je inšallahu ta'ala svim muslimanima cilj. I zbog toga klanjamo, zbog toga Allaha obožavamo, zbog toga čuvamo njegove granice. Samo iz jednog cilja. A to je da zaslužimo Allahu zadovoljstvo. Da budemo od onih za koje Allah kaže radijallahu anhum wa radu an. Zbog toga mi, ahli sunne wal jama'a, imamo posebno poštovanje prema ashabima Allahovog poslanika. I posebno držimo do njih. Zbog čega? Jer je uzvišen iznad sedam nebesa objavio i rekao, Allah je zadovoljan sa njima i oni su zadovoljni sa Allahom.
I bitno je u životu da kažeš: Gospodaru, budi zadovoljan sa mnom, a i učini mene da budem zadovoljan s tobom. Kako ćeš ti biti zadovoljan sa Allahom? Ko si ti da budeš zadovoljan sa Allahom? Moraš biti zadovoljan sa Allahom kaderom. Moraš biti zadovoljan kad te Allah iskuša, kad ti uzme nešto. Kad Allah subhanahu wa ta'ala stavi svoga roba na iskušenje, očekuje od njega da kaže Elhamdulillah. I na taj način ti se zahvaljuješ Allahu i na taj način si zadovoljan sa svojim gospodarom. Zato je veoma bitno ova dva segmenta u našem životu. Da Allah bude zadovoljan sa nama, a i da i mi budemo zadovoljni sa Allahom, sa njegovim odredbama. I da odgajamo svoju dušu, da kada nam dođe kader, kada ne bude po našem, kada nešto planiramo, a ispadne drugačije, da kažemo alhamdulillah, znao čemu je hajr. Qaddar Allahu wa ma sha'a fa'al. Allah je tako odredio i ono što je htio, on je uradio. Tako musliman postupa. Do tog vrhovnog, jedinstvenog cilja sigurnosti i cilja Allahovog zadovoljstva da bude Allah zadovoljan sa nama, moramo kroz svoj život da uradimo određene stvari. I neminovno je da bi došli do tog posljednjeg cilja. Bez ovih, braćo, ciljeva koje ću sada spomenuti, teško ćemo doći do tog glavnog cilja. Kada Allah bude subhanahu wa ta'ala svodio račun sa svojim robovima i kada jednoj skupini kaže idi oprostio sam ti, a drugu skupinu zadrži. A kaže Allah, poslanik sallallahu alaihi wasallam, s kime Allah bude raspravljao na sudnjemu danu o hisabu, on će biti kažnjen. Znači, nama muslimanima je osnovni cilj jutrom i danju i večeri i kada pričamo i kada šutimo i kada radimo za dunjaluk i za ahiret, glavni nam je cilj Allah naš budi zadovoljan sa nama. Kada trgujemo, Allah naš budi zadovoljan sa nama. Kada putujemo, Allah naš budi zadovoljan sa nama. Kada uzimamo desnom rukom, ja Rabbi, tvoje zadovoljstvo. Kada pođemo korakom, kada izlazimo iz kuće, ja Rabbi, tvoje zadovoljstvo. To je cilj mu'mina. Međutim, braćo moja, da bi došli do toga cilja, Allah nam je postavio zakon, vodilju, dao nam je smjernice. Din Islam je prepoznatljiv po znanju. Od svog prvog momenta, od svog prvog trenutka, kada Allah objavljuje prve riječi svom miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam i kaže ikra, ikra bismi rabbike alladhi khalaq. Uči u ime gospodara tvoga koji stvara. Prvo znanje. El ilmu qabla al qawli wal amal. Tako je počeo svoju zbirku hadisa Imam al-Bukhari rahimahullahu tebarake wa ta'ala. Znanje prije govora i prije djela. Allahov robe, ako nemaš znanja, kako ćeš da radiš? Ako nemaš znanja, kako ćeš da pričaš? Kako ćeš da govoriš nešto da je halal, a za nešto da je haram, za nešto da je naređeno, a drugo da je zabranjeno, ako o tome nema znanja. Allaha mi bit ćemo pitani. Blago se onome koji lahko račun položi. I nije lahko znanje imati. Velika je nagrada ili veliki teret. Jesu Allaha mi mog. Brate moj, savjet iskren brata muslimana, ako da sjedimo sam, ja i ti, nemoj gledati na ostale oko sebe. Ako nešto ne znaš, reci ne znam. Nemoj se stiditi. Jer bit ćeš pitan. Čak što više, kažu islamski učenjaci, nemoj reći ništa o kuranskome ajetu, Allah je ovim ajetom htio to i to, a da ne prije toga ne poznaješ osnove tefsira i da ne znaš tefsirsku nauku.
Jer kaže u tom trenutku, ako ne budeš to dvoje poznavao, a rekneš nešto o Allahovom ajetu, kaže pa makar i pogodio, pogriješio si. Zato je opaska. Pa kaže, gdje je izlaz onda? Daj nam izlaz, evo sad nas ti napade. Daj nam izlaz iz ove situacije. El ilm, znanje. Znanje ima svoje stubove, braću. Znanje ima svoje etape. Znanje ima svoje ovo, da sjediš ovdje, da te leđa zabole. Znanje ima svoje bolove u koljenima. Znanje ima svoj tešehud. Omer, radijallahu an, prenosi nam poznati, plemeniti, jedinstveni hadis. Hadis kojim se vjernici napajaju i obnavljaju svoje imanske stanice, gdje kaže Omer radijallahu an, kada smo sjedili sa Allahovim poslanikom jednoga dana, pojavi se među nama čovjek nama nepoznat. U bijelom odijelu. Crne kose, nema na njemu tragova puta, putovanja. Dođe pred poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Prvi šaret nama. Stoji skupina braće, među njima naš doktor Zafet. I ti prilaziš toj skupini i nazivaš selam. I kome prilaziš, brate muslima? S desne, ili tako? Strane, po sunetu? Nije. Ideš njemu. On u sredini tamo negdje, s lijeve strane, njemu ideš, njemu pružaš ruku. I grliš ga i pitaš ga za njegovo dobro. Tek onda se vraćaš, ideš s desne strane. Jer je Allah uzdigao ilum nad ljudima. Allah subhanahu wa ta'ala iz svoje pravde apsolutne uzdigao je neke ljude na drugima. I ovaj hadis je dokaz gdje Džibril dolazi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ravno pred noge. Ne obraća se na ashabe. Ne osvrće se na desnu stranu, nego dolazi pred njega i sjeda na tešehud i stavlja svoje ruke kod je na namazu. I faqala ja Muhammed, akhbirni an islam. O Muhammed, reci o islamu. Tako da je od sunneta da kada se nađemo u društvu, kada prilazimo skupini, kada prilazimo grupi, i vidimo da među njima ima učena osoba, prvo njoj prilazimo i selam nazivamo. Iz poštovanja prema kome? Prema znanju. Tek onda sa drugim Allahovim robovima. Tako nam je ostavio Mustafa. Jer, braćo moja, bez znanja nema dijaneta. Bez znanja nećemo moći doći do one merhale, do onog trenutka Allah je zadovoljan sa nama. Nećemo moći doći do, bez znanja do onog trenutka, o robovi moji, idite, oprostio sam. Ne možemo. Međutim, da bi stekli znanje, moramo poznavati neke stvari. Među njima, jedna od prvih, ja ću je staviti na početak, na čelo kolone, jeste da se bojimo svoje gospodara. Kada, brate muslimane, budeš učio islamsko znanje, boj se Allaha. Kada otvoriš knjigu da čitaš i da pronalaziš dokaze kako bi se raspravljao sa svojim bratom muslimanom i kako bi možda sutra otišao na sjelo da ga poniziš i da kažeš da on nije bio u pravu kada je pričao, boj se Allaha. Nakon toga dolazi iskrenost, braćo moje. Iskrenost je neminovna u svakome segmentu vjere, ali u znanju posebno. Nemoj tražiti znanje radi ljudi. Nemoj učiti Kur'an radi ljudi. Nemoj potrošiti svoje dragocjeno vrijeme i biti među poslanicima, šehidima i dobrim ljudima na sudnjemu danu. Ne možeš biti ako ne budeš iskren u traženju znanja. Nemoj da prokockaš svoj ahiret radi par stvorenja, par ljudi koji su slabići kao i ti. Nemoj sebi dozvoliti da ti šeitan prilazi sa te strane,
pa da ti kaže, sutra ćeš ti da pripremiš to i to od znanja, kad složiš u društvu ima da svi te poštuju. Radi Allaha uči. Allah će te uzdići kad tad. Radi znanja. Tvoje znanje će ostati. Allaha mi možda i nakon tvoje smrti. Allah će uzdići tvoje riječi, pa će ljudi slušati, pa će isprovesti u praksu i to će biti ustaljeno njihovo, njihova praksa do kraja života, on će to sa koljena na koljeno prenositi. Ali na tebi da budeš iskren. Nakon toga, ono što je neminovno i ono što sam ja tražio od vas večeras da saburate, da se odmaknete malo zidova, lako je, znam. Teško je da budete tu, možda je malo lakše da se naslanite, podup će biti ders, neće biti dugižal. Neće žal. Ja više molim da čujem od vas Allaha mi nego vi da čujete od mene. I ja znam, nekad u školi Kur'ana sjedem i pustim onu djecu da sa mnom razgovaraju, da govore o ahiretu, da govore o poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme. Jer oni nisu iskvareni. A ja, Allaha mi, dolazeći ovdje među vas i gledajući vaša lica, ja sam ubijeđen da ste vi bolji od mene. I ja tako prilazim vama. Da ste vi kod Allaha vredniji nego ja. Ja i pustim i jedne prilike dijete me pita, kaže, učitelju, kad mi nazivamo selam Allahovom poslaniku, jel on nama sad odgovori? On je to negdje čuo nešto. Rekao, sinko, čuje. Allah subhanahu wa ta'ala pošalje meleke koji su zaduženi da prenose selam tebi tvoj selam Allahovom poslaniku kada mu ga nazoveš. Kad jedan mali tu, djeca su pomanja, kaže, učitelju, kad ja nazovem selam poslaniku, će on znat za mene? Kažem, ja njemu hoće. Prinijet će mu da je od tebe tvoje ime i prezime će spomenuti meleci i reći ta i ta Allahov rob te je poslanio Allahov poslaniče. I onda im ja ispričam kako sam jednom vidio Allahov poslanika ali salatu wasalam u snu i klanjao za njim jaciju namaz. Kaže meni ovaj mali, kaže učitelju, kad drugi put budeš sanjao Allahov poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pitaj ga zna li za mene. To je iskrenost. To su naša djeca. Zato, brate muslimano, nemoj škrtariti da svoje dijete odgajaš u islamu. Nemoj škrtariti da svoje dijete dovedeš na ovakva predavanja. Nemoj svoje dijete, nemoj škrtariti na vremenu, na uloženom trudu, na novcu, da dovedeš svoje dijete u Mektev da uči din islam. Isplatit će se kad tad. Dobit će za tebe kad ti najpotrebniji bude. Kao što kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, nakon što čovjek umre, zatvori se knjiga njegovih dobrih djela. Ne može više da radi. Nema u kaboru namaza, nema u kaboru zikra, nema u kaboru posta. Ti ne jedeš, ali ti se ne broji post. Duša je izašla. Tijelo nema svoju vrijednost. Osim u tri slučaja. Jedan od ta tri slučaja je čedno dijete koje si ostavio iza sebe da dovi za tebe. Da se sjeti svoga babe i kada prođe pored siromaha, da ga je njegov babo još pripremio tokom života da on udijeli sadaku svojoj siroti. Pa kada prođe pored siromaha, babo izvadi euro i kaže, sine, idi mu ti dadne. Kada prođe džamijom i na ulaznim vratima džamije i mesčida otvorena kutija za Sergiju, kaže, babo, sine, evo babo da ne utiđu dijel. Pa ako dijete upita, babo će nama šta ostati? Sine, ono što da nema, to nam ostaje. Jer nas je tako odgojio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Kada Aisha radijallahu anha govori dijeli, dolaze siromasi na vrata, Allahu poslanik dobio zaklanu ovcu da ima da preživi sa svojim suprugama. Kako dolaze siromasi, a Iša radijallahu anha dolazi i pita Allahu poslanik šta da im dao, kaže, dadni komad od tog janeta. Pa jednu nogu, pa drugu. Pa jedan dio rebara, pa drugi dio, pa zadnji dio, pa prednji, pa vrat. Ode sve, ode glavuša, ode sve. Na kraju dolazi Aisha radijallahu anha i kaže, Allahu poslaniče,
sve sam podijelila, ostala je samo plečka. Kaže Aisha, sve je ostalo, a otišla je plečka. Ono što pojedeš, to će proći kroz tebe. Ono što obučeš, to ćeš jednoga dana izderati. Ma naqasa malun min sadaqa, kaže Allahu miladik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Neće Allah dozvoliti da se umanji imeta koji je udijeljen od Allaha radi. Odgajamo tako svoju djecu. Nakon sabura, strpljenja, skupljajući, slušajući, učeći Allahovu vjeru, veoma bitno je da naš menheđ, naš put, bude protkan putem prve generacije muslimana. Zbog čega vam reču moje? Jer su oni nakon Allahu i poslanika najbolje poznavali Allahu vjeru. Nakon Allahu i poslanika, konsenzus ehli sunneta je da su ashabi najbolje Allahova stvorenja. A njihov menheđ je bio protkan znanjem i radom, moralom, etikom, junaštvom, pravdom, ljudstvom. Braćo, ashabi su bile ljudine. Ashabi su bili blagi. Učeći znanje Allahov robe, to znanje mora kod tebe da tvoj moral učini boljim i mora kod tebe da povećava nešto što se zove poniznost pred drugim vjernicima. Ako te znanje uzoruli, ako te znanje učini da ovako radiš, znaje da od tog znanja nema ništa. Pa da nam ti sad reci, jel to ima nekorisno znanje, štetno znanje, ima tako ga Allah. Pa kaže, čak i ako dolazim i slušam, jest, ako ga upotrijebiš kako ne treba, to je nepotrebno znanje. Znanje koje razbija. Dođe nam čovjek i govori nam, rekao je Allah, rekao je poslanik, razvali nas, pomi nas. Ne dođe u džemat, a da od tog džemata ne napravi dvije ili tri skupine. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allahumma allimna ma yanfa'una. Allah naš, poduči nas onome što će nam koristiti. Tako da muslimani kada sakupljaju znanje govore Allahumma allimna ma yanfa'una. Allahu naš, poduči nas onome što će nam koristiti. Zbog čega? Zato što te Allah, ne du Allah, može da zbog nepravilnog prilaza znanju ostavi u zabludi i odvede u zabludu. Gdje je dokaz? Kur'an Kerim. وَأَضَلَّهُ اللَّهُ عَلَى جَهْلِ. Nije. Allah, وَعَلَى عِلْمٍ. Allah ga je ostavio, odveo u zabludu na znanju koje je imao. Jer nije bio iskren. Zato što je služio se kur'anskim i hadijskim tekstovima ne Allah radi, nego radi svojih strasti, tako što je ono što ima u svojim prstima u strasti, koristio je kur'anske ajete, hadise, braćo, da bi podržao ono što ima u sebi od šehevata. To je strogo zabranjeno. Zbog toga neka vam ovjeri priča bogobojazan. Pored ovog cilja, pored ove neminovnosti, da bi došli do vrhovnog cilja, robe, idi oslobodio sam te od džehennemske vatre, robe, idi oprostio sam ti, da Allah bude zadovoljan sa nama, između ostalog, moramo da pazimo na jedan kur'anski ajet. Rekli smo, prvi cilj do ovog uzvišenog cilja nam je šta? Znanje. Drugi cilj nam je na ovome svijetu, dok smo još živi, jedan kuranski princip. I Allah kaže, ja ju alladina amanu, ku anfusakum, u ahlikum nara. O vjernici, ovi koji želite da Allah bude zadovoljan sa vama,
Kuvajte fusekom, čuvajte sebe. Wa ehlikum nara, i svoje porodice od vatre. Wa quduha an-nasu wal hijara, čije će gorivo ljudi i kamenje biti. Šejtan pokušava često da nas odvede istočno i zapadno. Pa nam pravi promahe u našim glavama, pa nam puše sa svake strane i draže nam je da pričamo i o istoku i o zapadu, nekad o sjeveru i o jugu, nego da razgovaramo i razmišljamo o našim problemima. I onda umjesto da popravljamo svoje lično stanje i da vidimo na kojem smo mi stepenu i šta nam fali, a uvijek nam nešto fali, draže nam je i preče da pričamo o kraju svijeta, o politici tamo, o politici vamo, pa šta se ovdje uradi, pa ovako, pa onako, pa ovaj će napasti ovoga, ovaj neće onoga, onaj uradi ovo, onaj ono. Trošimo dane, sedmice, mjesece, čak i godine u onome što mi ne možemo dokučiti, nije to naša mogućnost. Rahimallahu mra'en arafa qadra nefsi. Allah se smilovao čovjeku, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, koji zna svoje mogućnosti. Brate moj, prouči sebe. Ponekad mi, Allahami, potrošimo pola života, čak i više, dvije trećine svoga života. Poznajemo oko sebe sve više nego što poznajemo samoga sebe. Je li tako ili nije ponekad? Da se nekada osjećamo stranci u svojim kožama, iznenadiš sam sebe. Zašto, brate muslimanu, dozvoliš da iznenadiš sam sebe? Zato što se nisi odgojio. Sve si oko sebe pokušao da odgojiš, a sebe si zaboravio. I onda dođe trenutak, dođe ti kušnja, dođe ti ptila od Allah, i ti ne možeš sebe da prepoznaš u tome. A ovdje bila, kaže, kakav sam. Brate moj, kuranski princip ne mogu nikada zaboraviti. Stavi ga se pred oči. Kuran fusekum ahlikum nara. Allah kaže, čuvajte sebe i svoje porodice od vatre. Jer čovjek, kada sebe čuva i kada sebe odgoji, kada on bude Allahov rob onako kako treba i njegova porodica, neminovno da će on djelovati pozitivno na okolinu. Jer mu'min je poput rodne kiše, gdje god padne on daje. Allah daje njegove plodove. Tako nas je Allah opisao, ovaj umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u Injilu. Da smo poput posijane bašte koja plodi svoje daje. I ovaj umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem je mubarek umet, koji malo radi, a puno zaradi. I vremenski, a tako mi Allah, svaki musliman kada nešto radi za Allahu vjeru, potrudi se malo, ne škrtari na savjetu, želi drugim hajr, Allah mu dadne bereket, odmah vidiš oko njega nekoliko ljudi se okupi i kaže, zanima nas islam, reci nam šta je islam. Zar to nije blagodat? Znate li da će doći na sudnjemu danu poslanici, potpomognuti od Allaha, dolazi im objava, iza sebe neće imati ni jednog sljedbenika. Neki će imati samo jednog, neki ni jednog. A tebi i meni Allah dao da uz malo rada odmah osjetiš i vidiš oko sebe rezultat. To je zbog beričeta ovog umeta. Jer Allah, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, na tolikom je stupnju kod našeg Allaha, na tolikoj deređi i stepenu, da ga Allah neće razočarati u njegovom umetu. I to mu je obećao. Ja te nikada neću razočarati. I zbog toga na sudnjemu danu, Allah, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, će se ponositi mnogobrojnošću umeta nad ostalim umetima. Također, brate, muslimani, sestrom muslimanko, da bi došli do cilja na sudnjemu danu i bili odriješeni hisaba i azaba i da bi bili upućeni k
ka džennetu bez polaganja računa, treba da imamo na umu jednu stvar koja je došla u hadisu, a to je i'alem ala Allahi fir rahai ya'rifke fi shidda. Znaj za Allaha lahkoće, kad je sve puta mame, kad je sve kako treba, znaće za tebe kad ti bude najpotrebnije. Ja vas pitam sada, zbog čega nije došlo u hadisu znaj za Allaha u lahkoći i u teškoći, znaće za tebe u teškoći? Je li ovo dokaz da mi ne trebamo da znamo za Allaha u teškoći? Hadis dolazi ovako. Znaj za Allaha u lahkoći, znaće za tebe u teškoći. Šta ćemo sa teškoćom? Da li da trebamo da znamo za Allaha u teškoći ili ne? Ko će nam govoriti? Reci vrta. Znamo svakako, kad je teško, ne znamo. Ali zbog čega nije došlo u hadisu? Ko će se zaboravlja sve? Kad je sve potaman, sve dobro, znači znaš za Allaha. Dobro. Kad dođe belaji, problemi, normalno da ćeš stari da znaš Allah. Svi se ljudi, braćo, u teškoći vraćaju Allah. Kad je teško, kad se talasi zatalasaju i kada brod krene da se prevrće, tada i najveći nevjernici kažu ja. Tada mnogobožci kažu ja Allah. Svi tada kažu. Svi tada dove. Ali odlika pravi vjernika je kad je sve maša Allah. Sofra je tu. Hanuma, djeca, kuća, krov nad glavom, neki sne, vruće, ima onaj grijanje podno, maša Allah. Ha? Da tada ustaneš da kreš. Elhamdulillahi rabbil alamin, ar-Rahman, ar-Rahim, malik yawmiddin. Tad treba. Kada to tada učiniš, Allah će znati za tebe u teškoći. Jer ti ćeš u osnovi znati za Allaha u teškoći. Ali hoće li ti se Allah odazvati u teškoći kad ti bude najpotrebnije ili neće, to je do tebe kada u lahkoći. Nemojmo nikada zaboraviti. Da bi došao do ovog cilja, robe, oslobodio sam te, ide. Ovo je jedan od načina, od ključe uspjeha. Znaj za Allaha u lahkoći, znači za tebe u teškoći. Također, braćo moja, olakšajte sebi put do dženeta, znate kako? Tako što nećete prema drugom bratu muslimanu imati išta u svojim prsima. Svi smo čuli za hadis gdje Allah poslanih sallallahu alejhi ve sellem kaže svojim ashabima unutar mesdžida. Tu je Abu Bekr, Omer. Kaže, sad će na vrata ući stanovnik dženeta. Na vrata mesdžida. Sada sahabi gledaju, ko je ta ljudina? Ko je ta on čovjek? Meni je poznat. Jedan od muslimana za kojeg oni do tada nisu obraćali neku pažnju. Tako tri dana zaredom. Poznat, va? Znate za ovo? Za ovo. Ali, jesmo li ikada razmišljali da trebamo i mi da budemo takvi? Ništa u din islamu nije džaba. I Allah nam ništa u Kur'anu nije objavio, a da nam u to nema neke koristi. Kur'an je došao nama, braću. Kur'an je nama objavljen. Svi događaji kroz siru, svi hadisi su nama rečeni. Pa kada je Allahov poslanik a.s.v. odao da je ovaj čovjek koji voda još dunjalukom stanovnika dženneta, htio je nešto da nam kaže time. Htio je da nam kaže muslimanu, ako ćeš do dženneta lako, nemoj biti kivan na drugi muslimane. Nemoj prezirati drugi muslimane. Budi širokogrudan. Vjerujte, širokogrudnost vodi do dženneta.
olakšaj sebi put do dženeta, nemoj zavjeriti braći muslima, halali im odmah. Nemoj sebi da bi dozvolio da te šeitan prevari, da kažeš bratu muslimanu, vidimo se na sudnjem danu. To je varka, tu te šeitan prevario, 1-0 za njega. Osim ako se pokaješ. Odmah ako si to ikada rekao u svom životu, reci je stavrlo od ugode. Kako viđe na sudnjem danu? Brate muslimani, pročitaj ajete hadise koji govore o strahotama sudnjega dana, neće ti naumpast ovaj mu'min. Molit ćeš toga dana da se hisab i da se račun što prije završi. Jer će teško biti. A kamo li da ti budeš toliko hrabar i toliko samopouznanja imaš u sebe, kažeš vidimo se, vidimo se. Imaj čisto srce. Zaspiš, naleče, ne treba ti ni apaurin, ni andol, nikakva tableta za smirenje. Čim spustiš glavu, samo moli Allah da te ne iskuša da zaspiš prije što pručiš zikr prije sna. Pručiš zikr, spustiš glavu, alhamdulillah. Jer kao smo danas slušali onaj, u autu jedan video, klip, jedan hatib, kaže, prenosi da je Ali radijallahu anhu upitan koja je najjača Allahova vojska. Pa je rekao, ono što mi vidimo, da je najveći i najjači Allahov vojnik brdo. Tako, ogromno, može ga pomjeriti. Na koga se brdo krene, strovali se, nema tu bježanja, nema tu, sad kada ga pridržimo. Kaže, ali Alija radijallahu anhu, Allahov poslanik je dobio Allahu da mu dane razgovjetnost. I da dvojica ljudi ne dođu pred njega kao takmaci, a da Alija nema odgovora na njihovu situaciju. Tako je Allahov poslanik dobio za Aliju radijallahu anhu. Kaže, ali željezo je jače od brda. Jeste vidjeli sad ove savremene mašine ove što rovokopače? Sramni brdo, željezo, dođe i malo pomalo, kad kaže došao ja za godinu dana, nema onog brda što je bilo ovdje. Znači da je željezo jače od brda. A kaže šta je jače od željeza, kaže vatra. Vatra topi željezo. A šta je jače od vatre, voda, voda gasi vatru. A šta je jače od vode, kaže oblaci, jer oblaci se igraju, onaj, nose vodu lijevo i desno, istočno i zapadno. A šta je jače od oblaka? Vjetar koji se igra s oblacima. A šta je jače od vjetra, kaže čovjek koji se ogrne odjećom i pobjedi hladnoću vjetra. A šta je jače od čovjeka, kaže san, jer ga san savlada. A šta je jače od sna? Briga. Jer kaže, briga ti ne da da zaspiš. Tako da kaže Ali radijallahu anhu, najjači Allahov vojnik je briga. I Allah šalje brigu na koga hoće od svojih robova. Koga Allah kaže, Allah subhanahu wa ta'ala, Kur'an Kerim, ajet. Koga Allah želi da uputi, kaže, ješrah sadrahu lil islam, proširi njegova srca, učini njegovo, proširi njegova pluća, njegova prsa, učini njegova prsa široko grudnim, ovako. Punim plućima diše, vrlo voli braću muslimane. Dođe, nema nikakvih predrasuda. Ide brat musliman, salamu alaikum, rahmatullahi wa barakatuh. O kao ti ono prošle sedmice nešto ti rekao? Hajde. Pa ne vrijedi ovaj dio dunjaluka, ne vrijedi ovaj kratki život od 50 godina, od 100 godina, ma nazovi 1000, ne vrijedi, brate, vječnost. Ama ne vrijedi brige tvoje minute. ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا كأنما يصعد في السماء. أكوجا الله هجدا أزابل دي أستوي دعا. أستوي تمينا مزابل دي كاجي. أُجني نجوا بساتيسنين كأو دا سهون بني واسيون. بريغا. أُجني كدا يواز دا بريزي. Pa kaže onaj brat mi je rekao ovo, a onaj šejh je rekao ono, pa onaj odgovori ono mi je, pa znaš onaj kad je... Pa nećeš biti pitan za to, Allah mi mogu. Spoznaj zašto ćeš biti pitan i za to se brine. Pa kida vakal čula kazala, kane se toga. Allah.
Allah mi kratak i život da bi se o tome brinuo. To je ono što sam imao da podijelim sa vama. Molit će Allaha da ove moje riječi dopru do vaših srca. Da nađu mjesta. I molim Allaha da kako vas je ovako lijepo sastaje u ovoj noći u jednoj njegovih kuća, da nas sastavi u boljem međlisu, u boljem sjelu sa Allahom i poslanikom, sallallahu alaihi wa sallam. Kulu kavli hada wa astaghfirullaha li wa lakum. Wa jazakum khairan.